više povezao. Nemoj se terati. Nema. Nisi ni za što. Nema. Tiže. Stigla struja. Ajde, silazi, sad će ručak. Krađa električne energije je opasna po život i može dovesti do ozbiljnih povreda. I bolova svaki put. Krađa struje je krivično delo. Elektrovojvodina. Počinje Srem danas na programu Radio Televizije Mega iz Inđije, četvrtak 20. februar. Ukratko. Priznanje magazina The Intelligence za opštinu Inđija. 22. sednica Skupštine grada Sremska Mitrovica. Toplo vreme pokrenulo vegetaciju koštunjavog voća. Tema emisije: pritužbe građana opštine Inđija na rad lokalnih poreznika. Opštine Ruma, Šid i grad Sremska Mitrovica doniraju sredstva za obnovu srednje tehničke škole u Kosovskoj Mitrovici. Filmski program u susret festu u Kulturnom centru Inđija. Fudbalski klub Donji Srem licencirao igrače za nastavak takmičenja u Jelen Superligi. U petak oblačno, za vikend kiša i svežije. Maksimalna temperatura 11 stepeni. Na konkursu Evropski gradovi i regioni budućnosti, koje tradicionalno organizuje magazin The Intelligence u sklopu britanskog Financial Timesa, našla se i opština Inđija. Ona je na petom mestu po kriterijumu efektivnosti troškova ulaganja. Na istom takmičenju, među 468 prijavljenih evropskih lokacija, Sremska Mitrovica je zauzela treće, a Vojvodina kao region četvrto mesto. Ocenjivano je šest kategorija: ekonomski potencijali, ljudski resursi, troškovna isplativost, infrastruktura, biznis klima i strategija za privlačenje stranih investicija. Ove nagrade biće uručene 12. marta. A novo zasedanje Skupštine grada Sremska Mitrovica biće održano u utorak 25. februara. Na dnevnom redu 22. sednice parlamenta naći će se, između ostalog, predlog odluke o načinu ostvarivanja prava na materijalne pomoći, subvencije deci, učenicima i studentima, predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o javnim parkiralištima i program poslovanja javno-komunalnog preduzeća Regionalna deponija Srem Mačva za 2014. godinu. U Sremu danas i poljoprivredne vesti. Udruženje novinara za poljoprivredu Agropres i ambasada Kanade u Srbiji organizovali su u Staroj Pazovi četvrtu radionicu u okviru projekta Preduzetnice u agrobiznisu. Na radionici je učestvovalo oko 100 poljoprivrednih proizvođača iz Stare Pazove i okoline sa temom Ratarska proizvodnja u predstojećoj sezoni, sa posebnim naglaskom na Sremski region. Do sada je obuku prošlo više od 150 poljoprivrednika, od čega su polovina žene, saopštio je Agropres. Radionicu je otvorio državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede Maja Timotijević, a prisutnima se obratio i Nebojša Momirović sa Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu i predsjednik Udruženja novinara za poljoprivredu Agropres Goran Đaković. Cilj ovog projekta je da se afirmišu žene, ali i muškarci koji se bave poljoprivredom i seoskim turizmom. Poseban fokus je na mladima u poljoprivredi. Visoke dnevne temperature stvaraju uslove za početak setve kukuruza. Najbitniji posao koji treba odraditi je predsetvena obrada zemljišta, koja se sastoji od pripreme površinskog sloja zemljišta, tako da bude što bolje isitnjen. Cilj predsetvene pripreme je očuvanje vlage u zemljištu, sprečavanje porasti korova, mešanje površinskog sloja zemljišta, radnje koje će omogućiti potpunije i brže klijanje semena. A poljoprivrednici na teritoriji Inđijske opštine ove dane koriste kako bi završili prihranu pšenice i zatvaranje brazdi radi čuvanja zimske vlage. U poslu su odmakli i vinogradari koji ubrzano orezuju zasade. Voćare brinu visoke dnevne temperature i moguća pojava jutarnjih mrazeva koje bi naneo štetu rodu. Inače, u ovom trenutku u već orezanim voćnjacima obavlja se prskanje na bazi bakra i ulja kao zaštita pupoljaka.
Tema emisije: pritužbe građana opštine Inđija na rad lokalnih poreznika. Radio televizija Mega je dobila poziv od Vere Repić iz Beške, koja se žalila na rad odeljenja za utvrđivanje i naplatu prihoda od građana, a koje se odnosi na gubljenje prava na otpis kamate. O čemu se zapravo radi, gospođa Repić nam je rekla. Evo vidite, znači pretprošle godine u decembru mesecu sam otišla u poresko odeljenje da pitam koliko, pošto sam čula da se otpisuje se kamata u celosti za one koji izmire dug u celosti, a 50% 2013. se otpisuje za one koji će plaćati do kraja 2014. i ispunjavati one redovne obaveze. Znači ja sam otišla kod njih u poresku i pitala koliko dugujem. Kad su mi izvadili karticu, pisalo je 2770 dinara mi je osnovni dug, s tim što su mi ispunili uplatnicu na 2990 i kaže, ako ovo platiš odjednom, tebi se odmah 2013. otpisuje kamatu. Ja sam rekla, nema problema, idem, platit ću odmah. I mislila sam da je to stvar završena, nastavila sam da plaćam ostale obaveze redovno, da bi sad, pre mesec dana, otišla i kažem, nisam dobila uplatnicu za ovaj kvartal, kažite mi koliko dugujem. Oni su meni kazali, ne, ti si ispala iz sistema, tebi nije otpisano kamata, jer je tebi ostalo 27 dinara u maju mesecu od onih 2770. Mislim, stvarno me iznenadilo. Pa dobro, a da nisam plaćala ni dinara kao neki koji su stali na mirovanje. Znači, mogli ste mi tih 2770 ostaviti na mirovanje, pa mi otpisati polovinu u 2013. a polovinu sad u 2014. Ne, kazali su mi, ti si ispala iz sistema. Znači, zbog 27 dinara sam ispala iz sistema i meni se neće otpisati kamata. Kad sam se vratila na posao, koleginica moja Oreščanin Vesna, i ona je ispala zbog par dinara iz sistema, Repić Mira ispala iz sistema, Radovanović Ljiljana ispala iz sistema, svi mi koji smo platili odjednom osnovni dug, mesto da nam otpišu kamatu, oni su kazali da smo mi ispali iz sistema i da nama ne dolazi obzir otpis kamate. A svi oni koji nisu plaćali uopšte ni dinara, oni nisu ispali iz sistema. Šta ste učinili? Koje ste korake dalje preduzeli? Pa ja sam se žalila, znači odmah sam napisala žalbu kod njih u... Međutim, načelnik je kazao da ta žalba ne vredi i da ja moram platiti kamatu. Podnela sam i call centru, sad ću čuti izveštaj od call centra, nisam ga još čula. Šta je, da ne kažemo, vaš savjet da se na neki način okupite svi pa da neku zajedničku žalbu... Pa svi oni koji su platili u celosti izmirenje obaveze poreske, treba da odu u poresku i da vide da nisu i oni možda ispali iz sistema, ali izgleda da svi koji smo platili sve, da mi nismo ispali, da smo ispali iz sistema zbog 10, 20, 30, 50 dinara. Samo da napomenemo našim gledalcima, niste vi sami upisali dug, nego vam je odeljenje. Oni su mi ispisali uplatnicu, ja sam s tom uplatnicom otišla u banku i isplatila kompletno dug i smatrala sam da sam s tim završila, međutim nisam. I sad kad sam otišla pre neki dan u poresko, meni je službenica kazala, kaže, vidi, reko, kako ova koleginica Oreščanin, ona je i u Beogradu isto, istog dana platila i tamo koliko su je kazali, u redu je bilo. Znači, verovatno radnici koji su zaposleni u poreskom nisu znali adekvatnu kamatu i verovatno nam zato nisu dobru informaciju ni dali. I sad ona mi je kazala, ta gospođa u poreskom, da u Beogradu je ostalo 500 dinara, znači ako duguješ, ne znam, 10.500, mogao si da plaćiš 10.500, a da se kamata da bude 10.150, lupam sad. Tih 500 dinara ima nekog lufta koji bi pokrilo, ne bi ispao iz tog sistema. Dok ovde u opštini Inđije je rečeno nula, znači 2.990. Oni meni da su stavili 3.500, pa ja bi platila i 3.500. A ne 2.990, a dug mi je bio 2.770. I na kraju, u petom mesecu, mi obračunavaju još 27 dinara kamatu. Kakvu kamatu? I stavili su nulu. Da su stavili taj luft kao u Beogradu, znači ja ne bi ispala iz tog sistema. A ovako sam ispala iz sistema.
Znači, mi smo kažnjeni koji smo platili dug u celosti. Na osnovu pritužbi odgovor smo potražili u nadležnom odeljenju. Boško Tadić, načelnik odeljenja za utvrđivanje i naplatu prihoda od građana opštine Inđija, nam je rekao da se procedura žalbe zna, da to odeljenje radi u skladu sa zakonom i da se pridržava usvojenih odluka, kao i da nema više šta da doda. Ekonomska vest u Sremu danas. Za pokriće prosečne potrošačke korpe u Srbiji u decembru prošle godine bilo je potrebno 1,28 prosečnih zarada, odnosno 65.000 dinara, a za pokriće minimalne oko 33.919 dinara. U decembru su kupovnu moć iznad proseka Republike imali Novi Sad, Beograd, Pančevo i Kragujevac. A danas je počela isplata dečijeg dodatka za januar, a od sutra, petka 21. februara, počeće isplata roditeljskog dodatka, također za ovogodišnji januar, kao i isplata novčane socijalne pomoći, posebne novčane naknade i naknade za izdržavanje lica na porodičnom smeštaju. Opštine Ruma, Šid i grad Sremska Mitrovica doniraće sredstva za obnovu srednje tehničke škole u Kosovskoj Mitrovici. Srbija neće prestati da na Kosovu i Metohiji ulaže u ono što je najpreče i najvažnije, a to su deca, ističu predstavnici Sremskog okruga. Za sutra je zakazan redovan sastanak analize funkcionisanja sistema 48. Na dnevnom redu naći će se dvonedeljni izveštaj javnih preduzeća Komunalac i Ingas, te načelnika opštinske uprave i ustanove Sportski centar. A javno preduzeće Pošta Srbije upozorilo je korisnike usluga ovog preduzeća s područja opštine Inđija i Ruma da su se pojavili lažni prodavci kućnih poštanskih sandučića. Ova lica se lažno predstavljaju kao radnici Pošta Srbije i nude građanima sandučiće na prodaju. Ograđujemo se od delatnosti pomenutih osoba. Pošta Srbije i oko u svojim objektima prodaju poštanske sandučiće, oni to ne obavljaju na terenu i rade prodaju i ugradnju istih, navodi se u saopštenju Pošta Srbije. Omladinci opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Inđiji još jednom su se pokazali na delu i svoju humanost su izrazili na rođendanskoj žurci. Mladi naprednjaci su prikupljali sredstva za pomoć porodici Velagić iz Čortanovaca. Vrlo često smo u prilici da kritikujemo omladinu kako danju spava, a noću luduje, da su društveno neodgovorni. Ali jučerašnjom akcijom omladinaca opštinskog odbora Srpske napredne stranke ove tvrdnje su pobijene. Naime, na inicijativu Nine Marković, predsjednice omladine opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Inđiji, Mina Vučković je odlučila da svoj 19. rođendan proslavi na drugačiji način. Kada je čula da je petogodišnjem Aleksi Velagiću iz Čortanovaca potrebna pomoć jer boluje od malignog oboljenja mozga, a njegovi roditelji su nezaposleni, Mina je odlučila da napravi humanitarno druženje i da njeni prijatelji, poznanici i članovi stranke ne kupuju rođendanski poklon, već da novac koji su hteli da odvoje za kupovinu poklona doniraju za malog Aleksu. O inicijativi Mina Vučković je rekla. Predsjednica omladine, ona je predložila da ovdje proslavimo na jedan lep način tako što će moje društvo i ostala omladina i svi pozvani doći ovdje i umjesto poklona koji je namenjen meni da ubace novac koliko mogu u kutiju koji će biti prosleđen malom Aleksi i nadam se da ćemo pomoći koliko toliko. U ime omladinaca svim prisutnima se zahvalila Nina Marković. Mislim da je ovo, odnosno sigurna sam da je ovo jedna jedinstvena prilika da pokažemo da nije bitno apsolutno kog smo političkog opredelenja, niti bilo kog drugog i ovo je jedinstvena prilika da pokažemo da smo humani i složni. Hvala vam još jednom što ste došli i uživajte. U ovoj humanitarnoj akciji za malog Aleksu prikupljeno je 9.000 dinara. Akcija prikupljanja pomoći se nastavlja i dalje, a u istu su se uključili brojni sugrađeni kao i lokalni kafići koji su u svoje lokale stavili donatorske kutije kako bi oni koji žele da pomognu donaciju mogli da ostave prilog u kutije koje su na vidnom mestu i obeležene za koju namenu se sredstva daju.
Građani opštine Ruma koji će na predstojećim izborima glasati prema mestu boravišta moraju podneti zahtev opštinskoj upravi u Rumi da se u birački spisak unese taj podatak najkasnije do 22. februara. Zahtev se podnosi u prostorijama opštinske uprave ili u seoskim mesnim kancelarijama, a po mestu boravišta. Turistička organizacija grada Sremska Mitrovica na predstojećem sajmu turizma u Beogradu predstavit će se na zajedničkom štandu sa turističkom organizacijom Vojvodine. Predstavnici Sremske Mitrovice ove godine stavit će akcenat na biciklističku rutu Srema. Beogradski sajam turizma biće održan od 27. februara do 2. marta, a ovogodišnja zemlja partner je Indonezija. Lutkarska predstava Tri praseta u izvođenju dečijeg pozorišta Čarape iz Beograda gostovaće u nedelju u Kulturnom centru Inđija, tačno u 16 sati. Da čujemo i druge vesti iz kulture. Filmski program U susret festu u Kulturnom centru Inđija biće održan do 5. marta. Na repertuaru za 25. februar je Paklena pomorandža, dan kasnije Let iznad kukavičijeg gnezda, 4. marta Taksista, a posljednjeg dana U susret festu u KC-u Inđija je Apokalipsa danas. Sve projekcije počinju u 8:30 uveče, ulaz je slobodan. Edukativna predstava Nasilje nema opravdanje biće održana u tri inđijske osnovne škole u petak 21. februara. Predstava je nastala u okviru projekta čuvenog dramskog umetnika Zijaha Sokolovića sa osnovnom idejom da kroz dramsku umetnost edukuje decu o važnim društvenim temama i problemima kao što su droga, nasilje u porodici. Realizacija projekta u Inđiji omogućena je saradnjom tri osnovne škole Dušan Jerković, Petar Kočić, Jovan Popović i Kulturnog centra Inđija. U subotu, 22. februara, u pozorišnoj sali Centra za kulturu u Staroj Pazovi biće odigrana dečija predstava Mala princeza. Vreme za sport. Učenici osnovne škole Dušan Vukasović Diogen u Ašanji mogli bi već ove godine da dobiju fiskulturnu salu, što će doprineti kvalitetnijoj nastavi. Nova osnovna škola u Ašanji izgrađena je 2009. godine na površini od preko 1300 kvadratnih metara, ali bez sale, iako je projekat za nju urađen. Kako je potvrđeno u Direkciji za izgradnju opštine Pećinci, ovih dana biće raspisana javna nabavka za izvođača radova, a ukupna vrednost investicije je 3 miliona dinara. U narednih nekoliko dana Sportski centar Ruma biće domaćin mnogih sportskih dešavanja. Ljubitelji sporta moći će da uživaju u košarci, odbojci, rukometu i tekvandou, a na programu su nastupi svih selekcija od pionira do seniora. Direktor fudbalskog kluba Donji Srem Dragan Despotović prosledio je zajednici Jelen Super Lige Srbije spisak igrača sa brojevima na dresu koje će nositi u drugom delu sezone 2013-2014. Na spisku su golmani Matija Šegavac, Nemanja Belić i Dragan Starčević. Igrači Danilo Kuzmanović, Uroš Košutić, Vladimir Nikitović, Marko Prljević, Ivan Božović, Stefan Bukorac, Damjan Marčeta, Rade Krunić, Nenad Lukić, Neđo Šuka, Nemanja Lakić-Pešić, Uroš Sinđić, Stefan Zogović, Miljan Govedarica, Mladen Veselinović, Goran Janković, Lazar Čordašić, Ognjan Damjanović, Đuro Zec, Ivan Lakićević, Nemanja Ćosović, Miloš Mijić i Đorđe Crnomarković. Pećinčani u subotu od 13:30 dočekuju Novosadsku Vojvodinu u 16. kolu Jelen Super Lige. U fudbalskom klubu Inđija završene su aktivnosti oko angažovanja igračkih pojačanja. U sam smira i prelaznog roka pristiglo je jedno od najznačajnijih. Zeleno-belima je pristupio Stevan Kovačević. On dolazi iz portugalskog premijer ligaša Aruke. Pre odlaska u grad na obali Atlantika on je branio boje Smedereva i OFK Beograda. Igra na poziciji centralnog veznog igrača. Radi se o kreatoru igre, igraču kakav upravo nedostaje prvoligašu iz Sremske ravnice, koji je na kraju ipak uklopio ekipu, koja će, kako se nadaju, u stručnom štabu biti u stanju da se ravnopravno uključi u borbu za očuvanje sadašnjeg statusa. Inđinčani su sa Kovačevićem dogovorili sve detalje. Zatraženi međunarodni sertifikat pristigao je iz Portugala, tako da će Kovačević imati pravo nastupa za novi klub već u prvom kolu prolećnog dela prvenstva, narednog vikenda. Inđinčanima predstoji gostovanje u Surdulici i utakmica sa Novajlijom u ligi Radnikom, kojeg sa klupe predvodi Saša Nikolić, bivši strateg Inđije.
Fudbalski klub Borac iz Jarkovaca uveliko se priprema za predstojeći deo sezone u okviru opštinske lige. Kako navode u klubu, vredno se trenira, a u narednom periodu odigraće i nekoliko kontrolnih utakmica. Za sada su klub napustila dva igrača, Majstorović i Vučenović, dok je redove borca pojačalo čak 8 igrača, među kojima su Batalo i Janjanin, koji su stigli iz Maradičke sloge, kao i nekoliko igrača iz Inđijskog železničara. Vreme je i za vremensku prognozu. U petak promenjivo oblačno, u većini mesta suvo, vetar umeren jugoistočni, jutarnja temperatura 9, najviša dnevna 15 stepeni. Za vikend kišovito i svežije, posebno na severu zemlje, temperatura i dalje u padu, najviša dnevna u nedelju 11 stepeni. U ponedeljak prestanak padavina i razvedravanje, ali i dalje sveže, najviša dnevna 10 stepeni. Priznanje magazina The Intelligence za opštinu Inđija. 22. sednica Skupštine grada Sremska Mitrovica. Toplo vreme pokrenulo vegetaciju koštunjavog voća. Tema emisije: pritužbe građana opštine Inđija na rad lokalnih poreznika. Opštine Ruma, Šid i grad Sremska Mitrovica doniraju sredstva za obnovu srednje tehničke škole u Kosovskoj Mitrovici. Filmski program u susret festu u Kulturnom centru Inđija. Fudbalski klub Donji Srem licencirao igrače za nastavak takmičenja u Jelen Superligi. U petak oblačno, za vikend kiša i svežije. Maksimalna temperatura 11 stepeni. Pratili ste centralnu informativnu emisiju Srem danas na programu Radio Televizije Mega iz Inđije. Vidimo se i reprizno u 9:30 večeras ili sutra ujutru u 7:30. Čujemo se na našem radijskom programu svakodnevno u 4:30 kada emitujemo ovu emisiju, a programe Radio Televizije Mega pratite na internet stranici rtvmega.tv. Hvala vam što slušate i pratite programe Radio Televizije Mega Inđija. Jesi više povezao? Nemoj se terati! Nema! Nisi ni za što. Nema! Tiže! Stigla struja! Ajde, silazi, sad će ručak! Krađa električne energije je opasna po život i može dovesti do ozbiljnih povreda. I bolova. Svaki put. Krađa struje je krivično delo. Elektrovojvodina.